mi ovoga jutra provjeravamo kakva je situacija sa požarima u glavnom gradu. Ovih dana bilo je aktivnih požara na više lokacija, kakva je situacija ovoga jutra i uopšte na koji način da se zaštitimo, da ne dođe do požara. Mi pitamo i našeg sagovornika Gorana Jankovića, komandira službe zaštite i spašavanja glavnog grada. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, možete li da nam kažete, ovih dana bilo je aktivnih požara. Kakva je situacija ovog jutra? Upravo tako, ovih dana je bilo više desetina aktivnih požara, posebno u zadnja tri dana imali smo preko desetak požara na dnevnom nivou. Jutrošnja situacija je dobra, nemamo aktivnih požara. Naši pripadnici su spremni i očekujemo, obzirom da ide toplo vrijeme, očekujemo i povećan broj požara, tako da smo u maksimalnoj pripravnosti. I na kojim lokacijama je bilo požara? Pa požari su bili na široj teritoriji glavnog grada, na teritoriji opštine Tuzi, na teritoriji gradske opštine Golubovci. Kada je u pitanju teritorije glavnog grada, tu su požari onako, da kažem, najizrazitiji bili u sušnom dijelu glavnog grada, u Lješanskoj nahiji. Imali smo jedan dio požara u Piperima, imali smo jedan dio požara u urbanim dijelovima grada, u Zagoriću, na starom aerodromu, tako da su razne lokacije bile u pitanju. Dakle, ima posla ovih dana za vatrogasce? Pa ima posla, nadamo se da ćemo i u narednom periodu pokušati da smanjimo taj broj i naravno da kroz naše mjere i radnje u saradnji sa ostalim državnim organima, prvenstveno sa upravom policije i naravno sa ostalim organima, da probamo da utičemo na prvenstveno svijest građana da je zabranjeno paljenje, onda naravno i sprovodit ćemo i represivne mjere i aktivnosti ramo gdje vidimo da prevencija ne može dati rezultat. A možete li da nam kažete šta su zapravo razlozi ovih požara koji su bili aktivni ovih dana? Pa u preko 90% razlog je ljudski faktor. Negdje smo vidjeli na širem području i u dijelu gradske opštine Golubovci i u opštini Tuzi. To su pretežno požari na otvorenom polju koja su gorela, tako da je to definitivno ljudski faktor u pitanju. Mi ćemo gledati da, kao što sam malo prije rekao, da to sankcionišemo u najhitnijem roku, jer definitivno to od tih požara mogu nastati požari većih razmjera, tako da moramo to spriječiti. Ako smo tek na početku ljeta, visoke temperature su u glavnom gradu tek počele, znamo kako može biti podgoričko ljeto, da li imate možda sada neka očekivanja kakve bi mogla biti ova sezona, hoće li biti više požara? Pa mi smo maksimalno pripravni i naša služba je spremna, kao da će biti požarna sezona veoma jaka i aktivna. Nadamo se da će eventualno meteo uslovi u jednom dijelu pomoći i ove preventivne mjere i radnje koje sprovodimo već od prošle godine i u ovoj godini, naravno pojačane mjere prevencije. Nadamo se da će dati rezultati, da ćemo imati optimalan broj požara. A kao što sam kazao, mi smo maksimalno spremni i po pitanju opreme i po pitanju ljudstva i očekujemo narednih dana dolazak najnovijeg vozila za gašenje šumskih požara i za gašenje požara na otvoreno. Naravno, do kraja jula mjeseca, odnosno negdje početkom augusta, očekujemo i dolazak još tri vozila, jedno koje je reparirano i dva vozila koja su također reparirane i jednostavno bit ćemo maksimalno spremni za august i septembar kao mjesece koji su onako najizrazitiji kada su u pitanju požari. A koje su to preventivne mjere koje preduzimate i na koji način, odnosno kako stati na kraj tom ljudskom faktoru izbijanja požara? Preventivne mjere koje smo mi preduzeli u samoj pripremi požarne sezone jeste prvenstveno saradnje na svim nivoima, kako sa državnim organima, tako i sa širom društvenom javnošću, naravno i sa nevladinim organizacijama i sa udruženjima građana. Tu smo negdje zajednički dogovorili da je i tekako vrlo bitno da upoznajemo ljude sa njihovim obvezama, da upoznamo ljude šta je to što je negdje gdje njihov nemar može dovesti do požara širih razmjera, da ljudi jednostavno shvate da u požarnoj sezoni, kada su visoke temperature, ne treba vršiti nalaganje vatre na otvoreno, ne treba vršiti spaljivanje biljnog otpada, iako postoji potreba za tim da naša služba stoji na raspolaganju, da sprovodimo mjere takozvano kontrolisano paljenje, tako da smo naravno i u saradnji sa upravom policije, da smo u saradnji sa lovačkom organizacijom Podgorica, da smo u saradnji sa nevladnim organizacijama pokušali negdje doći do zajedničkog cilja, to je upravo i rana detekcije požara, a onda naravno i samo sprečavanje požara. Kakve su kazne za one koji ipak ne poštuju pravila? Pa za one koji ne poštuju pravila,
Od prošle godine mi smo kao služba uveli podnošenje krivičnih prijava za krivično delo izazivanja opasnosti i ugrožavanje sigurnosti. Tu smo uključili naravno komunalnu policiju i komunalnu inspekciju glavnog grada koji će u skladu sa njihovim ovlašćenjima i sa zakonom o komunalnim djelatnostima, sa lokalnim odlukama glavnog grada vršiti sankcionisanje za paljenje vatre na otvorenom prostoru, odnosno na javnoj površini, i mi ćemo naravno gledati da kroz dalje poslije požarne sezone, kad se malo rasteretimo, da kroz institucije izvršimo izmjenu zakonske regulative koja definiše navedenu oblast, jer negdje smo mišljenja da definitivno treba vršiti izmjenu zakona i negdje definisati sve te prekršaje, odnosno krivična djela, dati neku šire pojašnjenje, odnosno i dati veće ovlaštenje ostalim državnim organima, pa negdje i nama, kako bismo se izborili sa tim. U redu, eto za kraj, još jednom apel svim našim gledaocima. Još jednom apel, kao i svake godine tokom požarne sezone, da se građani suzdrže od paljenja požara, odnosno nalaganja vatre na otvorenom prostoru, da ukoliko imaju potrebu za tom aktivnošću da obavijeste službu zaštite i spašanje, mogu obavijestiti na besplatan broj telefona 123, mogu se obratiti putem maila. Mi u najhitnijem roku izlazimo i pružamo asistenciju, jednostavno tako je najbezbednije i najbolje za sve nas. U redu. Eto, hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme za Boj jutri. Hvala na informacijama. Hvala i vama. Dakle, eto, dragi gledaoci, čuli ste i šta kažu ovdje u vatrogasnoj službi. Dakle, bilo je ovih dana aktivnih požara u okolini Podgorice. Ovoga jutra je mirna situacija, ali naravno vatrogasci su pripravni. 123 je broj telefona koji možete pozvati u bilo koje doba dana.